Socijalistička partija Republike Srpske u vrijeme izborne kampanje našla se u velikim problemima. Milovan Čerek, načelnik opštine Bosanski Brod, treći je visoki dužnosnik ove partije koji je u kratkom vremenskom periodu uhapšen zbog sumnje da je primao mito. Predsjednik partije tvrdi da su hapšenja unaprijed osmišljena kako bi se onemogućila pobjeda pojedinih kandidata ove stranke. Kandidat Socijalističke partije Republike Srpske za načelnika općine Brod Milovan Čerek uhapšen je zbog sumnje da je uzeo mito od 100.000 maraka za izgradnju gradskog bazena. Nema nikakve dileme da je i uhapšen za to da bi neko drugi pobijedio na izborima, jer je on imao samo jednog protiv kandidata koga podržava nekolicina tamo partija. Tako će na predstojećim izborima građani Broda moći glasati za Milovana Čereka, koji će u vrijeme izbora biti iza rešetaka, ili za SNSD-ovog kandidata Iliju Jovičića. Rokovi za kandidovanje su istekli, glasački listići su odštampani. Kandidat se sada ne može zamijeniti. Sumnje su opravdane da nije časna pozadina, ali nam treba još dodatno nekih dokaza za sve to da vidimo kako dalje reagovati. Nova situacija neće uticati na izborni proces, tvrde iz Centralne izborne komisije, i povodom ovoga CIK ne može ništa poduzeti. CIK može da utvrdi prestanak mandata ili da ne dodijeli mandat ukoliko se osvoji, samo ako postoji pravosnažna sudska presuda na kaznu zatvora dužu od 6 mjeseci. Podsjećamo, još jedan visoki dužnosnik Socijalističke partije Republike Srpske nedavno je uhapšen pod istim okolnostima, zbog sumnje da je primao mito. Srđan Ljubojević, direktor šuma Republike Srpske, preključer je izašao iz kazneno-popravnog zavoda Tunjica i protiv njega je danas podignuta optužnica.